Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu uhapsili su 38-godišnjeg MŽ zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio 5 krivičnih dela teška krađa i 14 krađa. Sumnja se da je on u toku jula i avgusta ove godine više puta provaljivao podrume stambenih zgrada iz kojih je krao bicikle, kao i da je više bicikala ukrao iz dvorišta kuća. Također se sumnja da je provaljivao vozila iz kojih uzimao sve što bi u njima zatekao, počeo od telefona, paketa prve pomoći, alata pa do oprema za decu, kao i da je u jednoj prodavnici ukrao više prehrambenih proizvoda. Na ovaj način je, kako se sumnja, vlasnik je oštetio za oko 200.000 dinara. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.